Šansa za start-up timove i kompanije iz Južne i Istočne Srbije su i sredstva iz programa Raising Starts. Program podrazumeva stručnu i finansijsku podršku za start-up timove i kompanije u najranijim fazama koje razvijaju inovativno neko tehnološko rešenje, odnosno novi proizvod i uslugu i obuhvata kako intenzivne obuke za razvoj biznisa, mentorsku podršku, tako i financijsku podršku do 15.000 švajcarskih franaka bespovratno, dakle u vidu granta koji će biti namenjeni za pokrivanje troškova, za razvoj prototipova, istraživanje tržišta, zaštitu intelektualne svojine i ostale troškove koji se vezuju za sam razvoj novih proizvoda i usluga. Javni poziv za ovaj program otvoren je do 28. decembra. Kreiran je u sklopu projekta Tehnopark Srbija 2, podsticanje izvoza kroz razvoj tehnoloških parkova, a realizuje ga Beogradski u saradnji sa naučno-tehnološkim parkovima iz Niša i Čačka uz podršku vlade Švajcarske. Prezentacija u Pirotu organizovana je uz podršku grada Pirota i ZIP centra koji sa Niškim naučno-tehnološkim parkom sarađuje od njegovog osnivanja. Delujemo sa istim ciljem, a to je podrška početnicima u poslovanju i podrška u razvoju inovativnih ideja i biznisa. Sve ono što naučno-tehnološki park realizuje i sve one aktivnosti koje su namenjene preduzetnicima, timovima, inovatorima, preko ZIP centra se komuniciraju i svim našim sugrađanima i oni su u mogućnosti da prisustvuju, prate i učestvuju u aktivnostima naučno-tehnološkog parka. Godinu dana operativnog rada naučno-tehnološkog parka u Nišu obeleženo je krajem oktobra. U njemu je 47 kompanija. Kako sve to funkcioniše, već sutra će moći da vide učenici pirotskih srednjih škola koji će posetiti ovu zajednicu kompanija.